Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić posjetio je poslastičarnicu Pelion u Beogradu i poručio da je pretnjama koje su prethodnih dana upućene vlasnicima zapravo nema mesta u srpskom društvu, kao i da je Srbija zemlja svih njenih građana, bez obzira na nacionalnu ili versku pripadnost. Poslastičarnica Pelivan deo je naše zajedničke baštine, ne samo Beograda, već i cijele Srbije. Ovo mesto je simbol ljubavi, zajedništva i poštovanja koje traje već više od jednog i po veka, rekao je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Naglasio je da kao predsednik naše zemlje žele da pošalje jasnu poruku da prijetnjama koje su u prethodnih dana upućene vlasnicima nema mesta u srpskom društvu. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primiće danas pomoćnika generalnog sekretara NATO za politička pitanja i bezbedonosnu politiku Borisa Rugera. Ruge je ranije danas boravio u Prištini, a nakon razgovora sa predsjednicom privremenih prištinskih institucija Vojsom Osmani poručio je da se sve odluke o mostu na Ibru moraju donositi kroz dijalog i koordinaciju. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio u vezi sa pretećim porukama koje su putem maila dobili aerodrom Beograd, naše ambasade i konzulati u Austriji i Nemačkoj i Beogradski centar za bezbedonosnu politiku, da je MUP Srbije dobio zvaničnu informaciju da je reč o licu Denisu Krasniću i Švajcarske porijeklom sa Kosova i Metohije. Ministarstvo unutrašnjih poslova je dobilo zvaničnu informaciju od Nemačke iz Švajcarske da je reč o licu Denisu Krasniću, čiji su roditelji sa Kosova i Metohije, izjavio Dačić. Takođe je naveo da se lice trenutno nalazi na Kosovu i Metohiji, a izdat je nalog da se po povratku u Švajcarsku odmah jave u policiju. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić sastaće se danas sa ambasadorom Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske u Srbiji, Edwardom Fergusonom. Sastanak će biti održan u Palati Srbija, a razgovor će se kretati u smeru aktuelnih pitanja, kao i u odnosu naših država. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Vlade Republike Srbije, Goran Vesić, izjavio je da je od jutros na obilaznici oko Beograda, kao i na još nekoliko deonica na autoputevima, zabranjeno preticanje za kamione. Na obilaznici oko Beograda, kao i na pojedinim deonicama, od jutros Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture zabranilo je preticanje kamionima. Na ovim deonicama kamioni više ne smeju da pretiču ni jedni drugi, kao ni putnička vozila, izjavio je Vesić. Ministar Vesić je također naglasio da je ukupan broj saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovala teretna vozila na pojedinim deonicama od 2016. do 2022. godine čak 805, a da vrednost nabavke i postavljanje saobraćajne signalizacije iznosi 3,5 miliona dinara bez PDV-a. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić najavio da će do kraja 2024. godine biti završeni radovi na deonici puta Miloš Veliki, od Parkovara će do Požege, osim tunela Mojno Brdo koji će biti probijen. Ministar Vesić rekao je da je potrebno oko 5 meseci da se tunel opremi da bi bio pušten za saobraćaj. Očekuje se da čitava deonica, uključujući dva tunela, bude u saobraćaju od juna naredne godine, to je za narednu letnju sezonu. Ministar spoljnih poslova Marko Đurić sastao se juče sa ministrom spoljnih poslova međunarodnog poslovanja trgovine i energetike Commonwealtha Dominike Vinson Hendersonom istakao da je ta zemlja uvek poštovala suverenitet Srbije kao i da očekuje nastavak saradnje. Ponosan sam na mrežu prijateljstava širom sveta, čvrst oslonac srpske politike i sa ogromnim poštovanjem gledamo na podršku u pitanju kao što je Kosovo i Metohija ili u međunarodnim organizacijama. Mi smo prijatelji ne samo kada je reč o pojedinačnim pitanjima, već na duže staze jer gledamo zajednički na mnoge probleme, istakao je ministar Đurić. Ministar Đurić i ministar Henderson potpisali su protokol o saradnji između dva ministarstva, a ministar Đurić istakao je da mu je čast i zadovoljstvo da poželi dobrodošlicu ministru iz prijateljske države Dominike koji je prvi put u Srbiji. Kroz nekoliko dana Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisaće javni poziv za finansiranje i izgradnje šumskih puteva na onom delu teritorije Republike Srbije gde je šumama gazdo javno preduzeće Srbija šume i to će biti prvi korak u konkretnoj budućoj saradnji ministarstva i ovog javnog preduzeća. Najavio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Martinović na večernjoj konferenciji za novinare koju je održao zajedno sa vršiocem dužnosti direktora Srbija šume Krstom Janjuševićem.
Ministar Martinović istakao je da se na sastanku koji je prethodio konferenciji razgovaralo o brojnim temama koje se tiču šumarstva, te da je konstatovao da su ministarstvo i Srbija šume na istom zadatku, a to je da Srbija ima više šuma, da se adekvatno vodi briga o njima i da se šume ne seku, odnosno da se seku isključivo planski, kao i da se vodi računa o pošumljavanju, biljnom i životinskom svijetu u šumama, ali i o ljudima koji u tim predelima žive. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Vladi Republike Srbije Aleksandar Martinović sastaje se danas sa ministrom spoljnih poslova Dominike Vinsonom Hendersonom u prostorijama Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na sastanku će se razgovarati o važnim spoljno-političkim temama. Narodna banka Srbije na čelu sa guvernerkom Jorgovankom Tabaković uputila je bankama, kako je najavljeno, nacrt rješenja o trajnom ograničenju kamata za kredite i kreditne kartice. Novim zakonom o zaštiti korisnika finansijskih usluga dozvoljeni minus bit će značajno jeftiniji. Donošenje je predviđeno već tokom septembarskog zasjedanja Skupštine. Ovaj zakon trebalo bi da stupi na snagu kada istekne trenutna mera o ograničenju kamata na stambene kredite, dakle prvog dana 2025. godine. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je danas da nisu planirana poskupljenja gasa za domaćinstvo u Srbiji do kraja ove godine, dok se za privredu očekuje samo manje promjene bez obzira na promjenu cijene nafte. Bajatović je naglasio da ne očekuje bitne poremeće po pitanju gasa, da je Srbija obezbedila rezerve gasa, kao i da je napunjeno skladište Banatski Dvor. Isplata redovne julske novčane naknade za nezaposlena lica počela je danas preko Banke Poštanske štedionice, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Isplata privremene novčane naknade za nezaposlene koji žive na i izvan teritorija autonomne pokrajine Kosova i Metohija bit će planirana za sutra. Crveni krst organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Velikoj Plani. Akcija će se održati u srijedu 28. avgusta 2024. godine od 10 do 16 časova u autobusu dobrovoljnog davanja krvi koji će biti postavljen u gradskom parku. Velikoplanjska biblioteka Radoje Domanović u petak 23. avgusta 2024. godine od 19 časova organizuje promociju nove knjige doktora Miloša Ivanovića Konj dobri i oružje. Na promociji će govoriti doktor Borisav Čeliković i autor. Republički hidrometeorološki zavod objavio upozorenje na pljuskovi grmljavinu, grad i jak do olujni vetar danas s mahom u Vojvodini, dok će drugde u Srbiji mestimično biti kiši i pljuskova. Najniža dnevna temperatura bit će 17, a najviše 35 stepeni Celzijusovih.